ovdje, ovo su predstavnici, ovo je taj inicijativni odbor, da se izjasnite da li vi podržavate autonomnu pokrajinu ili ne. Mi odavde ne idemo dok ne čujemo odgovor. Gospodo, mene će promijeniti ili uskratiti dalje vođenje brigade komanda 5. korpusa i to je jedina nadležna institucija jer me ona i postavila. Tako je, Hamdi. Kad me postavi, odnosno kad me razriješi, i ja se razriješavam, vi izvolite dotle riješiti se komandom korpusa. Tako je. Tako je, Hamdi. Tako je. Tako je. Komanda korpusa je svoje rekla. Ja nisam ni stranački, jer ja nisam u SDA bio. Tačno. Ja nisam ni lijevi, ni desni. Ja nisam ni ekstreman, ni... A pogotovo nisam labilan karakter. Jer sam uvijek krenuo, ne očekujući da će jedan dan biti pred okom naroda, da se odlučujem samo svoje sudbine. Ja sam vojni bio i vojničku dužnost izvršavam do kraja. 5. korpus još postoji, izvolite ići redoslijedom radnji, smijenite komandu korpusa, kad smijenite komandu korpusa, smijeni Hamdi Delalić. Meni se nije problem. Tako je, Hamdi. Ja vas molim. Informacije radi. Komanda korpusa je dala naredbu koju ste vi proslijedili, sad smo čuli da ne smije se uopšte saopštiti ovome o čemu se radi i on je ni o inicijativi, ni da se ljudi upoznaju. Komanda korpusa je izdala naređenje, ja tako postupio. Nema prava. Samo neću izvršiti naređenje komande korpusa da pucam u svoj narod. To neću. Komanda korpusa... Molim vas. Samo malo. Mi tražimo pristanak brigada, odnosno formacija koje su iznijele najveći teret. I mi pitamo. Shodno tome, komanda korpusa, mi smo rekli, da znate, radi informacije, 527. i 521. brigada su, ne čekajući i ne pitajući, tu istu komandu koja je juče počela razrušavati civilnu miliciju i postavljati svoju redom, ka kladuši, nema šta više da se pita, na bazi toga oni su izrazili svoje mišljenje i svoj stav. Oni su rekli da poštuju volju naroda i legalne organe vlasti. Vi ste to... Kvar komande, korpuse, vi ste to nasilo postavili, idemo, uradite to i ovdje, nema problema. Nismo mi ništa nasilo. A te brigade i nisu bile baš u nekom ratu, odmah da zna taj narod. Tako je. Rat je vodila ova brigada. Tako je. Tako je. Niko vas neće prisiliti. Ja se narode ne bojim. Ne. Ja sam vojnik od glave do pete. Volaj me kogice. Tako je!